Ekipe javno-komunalnog preduzeća Medijana, koje su angažovane na pražnjenju podzemnih kontejnera proteklih dana, nisu bile u mogućnosti da redovno prazne novo postavljene podzemne kontejnere u blizini pijace Boško Buha u Nišu. Vozači, pored pisanog upozorenja od strane Medijane, koje je postavljeno na sve tri zgrade koje se nalaze u blizini, i dalje ostavljaju svoje vozila parkirana pored kontejnera i time sprečavaju prilaz kamionu, kažu iz javno-komunalnog preduzeća Medijana. Iz Medijane kažu da su o ovom problemu obaveštene saobraćajna i komunalna policija, ali su dobili odgovor da oni ne mogu da reaguju jer ne postoji znak o zabrani parkiranja. Kako se kontejneri nalaze pored pijace, počele su da se gomilaju velike količine pijačnog otpada i širi se neprijatan miris, a u blizini se nalazi obdanište Plavi čuperak, pa iz komunalnog preduzeća apeluju na građane da ne parkiraju svoja vozila u neposrednoj blizini kontejnera i time omoguće radnicima da ih redovno prazne.